Poštovani gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje GNN-a. Zgrada predsjedništva BiH danas je bila centar medijske pažnje jer je poznata hollywoodska glumica i ambasador dobre volje UNHCR-a Angelina Jolie tu održala odvojene sastanke sa predsjedavajućim Harisom Silajdžićem i članom predsjedništva BiH Željkom Komšićem. Jolie je iskazala poseban interes za unapređenje održivog povratka u našoj zemlji, te sa Silajdžićem razgovarala o nabavci sušara, hladnjača, motokultivatora, plastenika i druge opreme namijenjene povratničkim porodicama. Govoreći o činjenici da je u proteklom ratu raseljen velik broj stanovništva u BiH, Jolie je izjavila: "Iako se posljedice takve tragedije ne mogu otkloniti, imamo odgovornost da učinimo sve što u našoj moći da umanjimo njihovu bol, tako što ćemo pomoći onima kojima je pomoć neophodna. Time doprinosimo prevazilaženju razlika i izgradnji bolje budućnosti za sve ljude u ovoj zemlji." Poznata glumica je spomenula i usvajanje revidirane strategije za implementaciju aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, koja se bavi pitanjem raseljenih i istaknula potrebu za njenom brzom realizacijom. "Nadam se da će uskoro biti preduzeti konkretni koraci koji će umnogome poboljšati živote raseljenih ljudi. Političke vođe su postigle kompromis da bi došli do ovog trenutka. Sada je potrebna brza akcija," kazala je ona. Silajdžić i Jolie su se složili da je edukacija prioritet za budućnost novih generacija Bosne i Hercegovine. Silajdžić je iznio ideju da Sarajevo i Bosna i Hercegovina postanu edukacioni centar koji će privući hiljade studenata iz cijeloga svijeta. Jolie je iskazala spremnost da se pridruži u promociji ove ideje i da putem zajedničkih prijatelja rade na realizaciji tog projekta. Haris Silajdžić je na kraju pozvao glumicu da u oktobru ove godine prisustvuje međunarodnoj konferenciji o unapređenju dijaloga među kulturama koja će se održati u Sarajevu u organizaciji Kuvajtske fondacije Al Babtain, a pod Silajdžićevim pokroviteljstvom. U razgovoru sa članom predsjedništva BiH Željkom Komšićem, ambasadorica Jolie je govorila o aktivnostima koje namjerava provesti u BiH i tako pomoći raseljenima te ojačati ujedinjenje i obrazovanje. Komšić je izrazio uvjerenje da će kroz njene aktivnosti doći do realizacije konkretnih projekata. Na kraju, u vrlo ugodnoj atmosferi, razgovarali su o budućem projektu američke glumice snimanju filma koji će se dijelom realizirati i u našoj zemlji, saopšteno je iz press-službe predsjedništva BiH. Predstavnik UNHCR-a u BiH Navid Hussein je istaknuo da je posjeta Angeline Jolie dio UNHCR-ove dugogodišnje posvećenosti u okončanju raseljenja u Bosni i Hercegovini, te da je uslijedila nakon dugih posjeta visokih dužnosnika, uključujući i njenu prethodnu posjetu, te posjetu visokog komesara UN-a za izbjeglice Antonija Guterresa. Angelina Jolie izrazila je svoju radost što je ponovo u BiH, kao i to da se unaprijed raduje skorom povratku u region i nastavku svoga rada tokom predstojećih mjeseci, saopćeno je iz UNHCR-a. Angelini Jolie želimo da nastavi sa dobrim radom, te na taj način pomogne našoj zemlji. Na ovom linku možete pogledati prethodnu epizodu GNN-a. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.